9. mart obilježila je i vijest koja je stigla iz sjedišta Ujedinjenih nacija u Njujorku. Generalni sekretar UN-a Ban Ki-moon imenovao je do jučerašnjeg ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Svena Alkalaja na funkciju izvršnog sekretara Ekonomske komisije UN-a za Evropu. Riječ je o jednoj od najznačajnijih pozicija u ukupnoj administraciji Ujedinjenih nacija, a kako smo saznali, mandat će trajati 5 godina. Sjedište njegove kancelarije nalazi se u Ženevi. Kontaktirali smo Alkalaja i evo što nam je izjavio. Radi se o mjestu izvršnog sekretara Ekonomske komisije za Evropu, koja pokriva i obuhvata 56 zemalja. Ovo mjesto predstavlja prvog saradnika Ban Ki-moona po ovim ekonomskim pitanjima. Ovo je jedno priznanje meni za dosadašnji rad i ulogu na promociji Bosne i Hercegovine, što je prepoznato i u svijetu i u Ujedinjenim nacijama i kroz aktivnost koju smo imali kao nestalna članica Vijeća sigurnosti. Međutim, istovremeno priznanje i Bosni i Hercegovini na ovakvu visoku dužnost, to je dakle drugi rang odmah iza Ban Ki-moona, najviša moguća funkcija, da jedan građanin iz Bosne i Hercegovine bude postavljen na takvu. To nije, da kažem, ni zapamćeno ni u istoriji Bosne i Hercegovine, a mislim da i u Jugoslaviji niko nije zauzimao tako jednu visoku funkciju. Stigle su i prve čestitke Alkalaju. Prvu je dobio od svojih partijskih kolega iz Stranke za Bosnu i Hercegovinu. Predsjednik stranke Amer Jerlagić je u čestitki naveo da je izbor Alkalaja istovremeno i priznanje državi koja ove godine obilježava 20 godina od prijema u Ujedinjene nacije, a ujedno je i potvrda ispravne i principijelne politike Stranke za Bosnu i Hercegovinu. U sličnom tonu Alkalaju je čestitao i Bakir Izetbegović, koji je ocijenio imenovanje Svena Alkalaja kao značajno priznanje za našu državu. S obzirom na to da dolazi nakon nedavno okončanog 2-godišnjeg mandata Bosne i Hercegovine u Vijeću sigurnosti UN-a, imenovanje Alkalaja je još jedna potvrda da se naša država afirmirala na međunarodnom planu kao odgovoran i pouzdan partner, smatra Izetbegović.